Završen je prvi od četiri konkursa grada Zaječara za razvoj poljoprivrede, za koji je opredeljeno nešto više od 2 miliona dinara. Ovom prilikom je odobreno 22 zahteva, a prosečan iznos sredstava po jednoj prijavi iznosi oko 95.000 dinara. Kako je istakla Vesna Stanković, članica gradskog veća zadužena za poljoprivredu, cilj je bio da se svim stočarima koji ispunjavaju uslove omogući da koriste podsticaje koje je grad opredelio za razvoj poljoprivrede. Za ovaj konkurs predviđeno je bilo 3,5 miliona dinara, imali smo 23 prijave. Jedna je prijava bila kandidata koji je preminuo u međuvremenu, nažalost, ta prijava nije razmatrana, 22 prijave su odobrene, iznos sredstava koje plasiramo po ovom konkursu je 2,07 miliona dinara za 22 kandidata i mogu da kažem da su sredstva iskorišćena za nabavku junica, za nabavku matičenih grla junica, zatim za nabavku ovaca, odnosno jagnjadi poznatog porekla i imamo tri sistema za mužu. Ovo je četvrta godina od kada grad izdvaja ozbiljna sredstva za razvoj stočarstva i zaključno sa ovim konkursom oko 11 miliona dinara je do sada usmereno u tom pravcu, istakla je Stanković i dodala da je u planu da se određena sredstva u narednom ciklusu ulože i u razvoj infrastrukture na gazdinstvima. Mi planiramo da se u narednom ciklusu od narednih 4 godine bavimo i malo infrastrukturom i ulaganjima da bismo nekako motivisali mlade ljude da ostaju na selu. To se ne može uraditi samo povećanjem kapaciteta gazdinstva, nego i poboljšanjem uslova za život na selu. Mene lično raduje saznanje da se po ovim konkursima sve više javljaju mladi ljudi, što znači da smo uspjeli da ih animiramo, da krenu u neke investicije, da nabavljaju grla, da se bave proizvodnjom, što znači da ipak imaju motiva i da postoje prihodi s kojima su oni zadovoljni. Naravno da je došlo do te populacije sela i uopšte u čitavoj Srbiji je to problem i samim tim čim imamo smanjenje broja stanovništva u selima, imamo i smanjenje stočnog fonda. Tako da je nama cilj bio i da animiramo mlade ljude i da se uveća stočni fond. Lokalne subvencije za razvoj poljoprivrede velika su pomoć stočarima sa teritorije grada Zaječara, a neki od njih su i ranijih godina ostvarili pravo na sredstva koje grad izdvaja u te svrhe. Svaka pomoć je bitna. Ja sam po drugi put konkurisala. Ja sam dobila i prošle godine za priplod na junicu i sada ponovo. Pošto se naše gazdinstvo bavi isključivom poljoprivredom, stočarstvom i povrtarstvom, svaka pomoć je bitna. I zahvalna sam gradu Zaječaru što već par godina unazad ima sluha za poljoprivrednike i ima razni konkursi koji su u vidu subvencija, ima povraćaj. Pa mi prvi put konkurišemo, imamo ovaca, uzeli smo Idel France, planiramo još nekoliko, sad imamo 22-3 do 40, nije loše, dobro je. Nakon ovog konkursa, kako je istakla Vesna Stanković, članica gradskog veća zadužena za poljoprivredu, bit će završeni i konkursi za nabavku mehanizacije i unapređenje pčelarstva. A ono što je evidentno, kako je istakla, jeste da je ove godine bilo manje prijava nego prošle, što je opravdala aktuelnom epidemiološkom situacijom.